Osmanović nakon odluke Ustavnog suda, izborni zakon RS-a, bio je usmjeren u pravcu rušenja institucija Bosne i Hercegovine od prijetnji i pokazivanja mišića nema ništa. Ustavni sud Bosne i Hercegovine je na danas održanoj vanrednoj plenarnoj sjednici usvojio prijedlog za donošenje privremene mjere u predmetu broj U-12/24 koji je podnesen u zahtjevu Denisa Zvizdića, prvog zamjenika predsjedavajućeg predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine za ocjenu ustavnosti izbornog zakona Republike Srpske. Osporeni zakon usvojila je Narodna skupština Republike Srpske na sjednici održanoj 19. aprila 2024. godine, a stupio je na pravnu snagu 17. jula 2024. Ustavni sud je navedenom odlukom privremeno stavio van pravne snage izborni zakon Republike Srpske od dana njegovog stupanja na snagu 17. jula 2024. godine primjenom principa ab initio, pa do konačne odluke Ustavnog suda o zahtjevu za ocjenu ustavnosti. Obrazlažući svoju odluku, Ustavni sud je ocijenio očiglednim da okolnosti ovog predmeta pokreću vrlo ozbiljna i složena pitanja ustavnosti osporenog izbornog zakona RS. Odluka Ustavnog suda o donošenju privremene mjere koja stavlja van snage izborni zakon RS-a je, kao što sam i ranije rekao, bila za očekivati. Ovom odlukom Ustavnog suda Bosne i Hercegovine vraća se povjerenje građana Bosne i Hercegovine u institucije države, prokomentarisao je za Slobodnu Bosnu delegat Kluba Bošnjaka u Vijeću naroda RS-a Adil Osmanović. Ovaj zakon kojeg je donijela RS je bio vrlo opasan jer je bio usmjeren u pravcu urušavanja institucija Bosne i Hercegovine, prije svega CIK-a i gubljenje povjerenja građana u izborni proces u Bosni i Hercegovini. Ono što bih poručio svim BH političarima je to da se više koriste institucije Bosne i Hercegovine jer tako se jača država, vraća povjerenje u institucije i popravlja sistem i ustavni poredak. Nema od prijetnji niti pokazivanja mišića na političkoj sceni ništa, mudre glave nam trebaju, koje znaju maksimalno koristiti Ustav, zakone i sve što nam je na raspolaganju u Bosni i Hercegovini, a mislim na institucije, smatra Osmanović. Podsjećamo, vlasti manjeg BH entiteta odmah su nakon Schmidtovih izmjena pristupile izradi novog izbornog zakona RS koji ima za cilj razvlastiti centralnu odnosno državnu izbornu komisiju i regulisati sva pitanja izbornog procesa potom zakon. Tri kantona odbila dati urbanističku saglasnost za južnu interkonekciju. Kompanija BH Gas od Ministarstva prostornog uređenja Federacije Bosne i Hercegovine nije dobila urbanističku saglasnost za izgradnju gasovoda Južna interkonekcija. Negativan odgovor stigao je iz Zapadno-Hercegovačkog, Livanjskog kantona i Hercegovačko-Neretvanskog kantona. Pozitivno mišljenje dao je tek Srednjobosanski kanton. Zastupnik SDA na sjednici predstavničkog doma Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine Adnan Efendić danas je ovo pitanje uputio ministru Željku Nediću. On je podsjetio da je u ovom domu prostorni plan bio usvojen 2014. godine, ali da je povučen iz procedure, te da ga je u ranijem odgovoru ministar Nedić obavijestio da se provede aktivnost na vraćanje prostornog plana u procedure. Efendić je upitao dokle se stiglo do provođenja aktivnosti. On je upitao da li je uloga ministarstva da ovi projekti idu naprijed ili da se projekti opstruiraju, te da li su građani Federacije Bosne i Hercegovine taoci takve politike i nečinjenja. Da bi ministarstvo izdalo urbanističku saglasnost, nužno je da dobije saglasnosti kantona na čijem teritoriju se gradi. Ukupno tri su kantona dala negativno mišljenje, jer idejni projekat nije u skladu sa prostornim planovima tih kantona. Pozitivno mišljenje je došlo samo iz Srednjobosanskog kantona, rekao je Nedić. On je rekao da prostorni plan Federacije Bosne i Hercegovine ne bi imao efekta i da je usvojen jer nije usklađen sa kantonalnim. U pitanju je očigledno nova opstrukcija projekta Južne interkonekcije o kojoj je kao i strateški važno i nedavno govorio i ambasador SAD-a u Bosni i Hercegovini Michael Murphy. Potrebno je u Federaciji Bosne i Hercegovine usvojiti zakon o južnoj interkonekciji i aplicirati za sredstva prije nego to bude zauvijek izgubljeno. Sat otkucava, energetski sektor je ključni faktor stabilnosti Bosne i Hercegovine. On osigurava da vam niko ne može isključiti svjetlo ili grijanje tokom zime,
Ova zemlja se mora okupiti oko energetskog sektora i to se mora učiniti odmah. Sektor energije može biti stub stabilne i prosperitetne ekonomije i društva. Bosna i Hercegovina može postići svoju sigurnost prije nego što bude kasno, ukoliko se lideri posvete hitnoj akciji, integritetu, saradnji i vladavini u kojoj su građani na prvom mjestu. Ali sat otkucava, vrijeme za akciju je sad, rekao je Murphy. Stevandić ne zna šta priča, RS ne može zavrnuti plinski ventil Sarajevu, a da bez njega ne ostane i istočno Sarajevo. Kada dođe zima, ni mi nećemo dozvoliti transport gasa iz Srbije za Bosnu i Hercegovinu da ne ponižavamo tu državu. Pa neka se Sarajevo grije na Heleza, Komšića i slične, napisao je jučer na mreži X Nenad Stevandić, predsjednik Narodne skupštine RS. To je bio njegov odgovor Zukanu Helezu, ministru odbrane Bosne i Hercegovine, na temu čiji helikopteri će gasiti požare u Bosni i Hercegovini, bosansko-hercegovački ili oni iz Srbije. Ovom izjavom mislio je ubrati još koji politički poen i dodvoriti se Miloradu Dodiku i Srbiji, ali je zaboravio na neke činjenice koje bi ga mogle omesti u lukavom planu. Prije svega, Stevandić svoju prijetnju najvjerovatnije nikada neće ostvariti, ali ovakve izjave pokazuju namjere političara iz Republike Srpske. Ovim je pokazao da, najblaže rečeno, nema pojma o funkcionisanju gasnog sistema, jer da bi zavrnuo gas Sarajevu, to mora učiniti i istočnom Sarajevu. Isto tako, ovim potezom bi naštetio i gasnim transportnim preduzećima u BH entitetu RS, koji od transporta gasa za Sarajevo godišnje zarade 2 miliona konvertibilnih maraka. Ipak, koliko god Stevandićeve izjave bile neozbiljne i imale dnevnu političku upotrebu, Federacija Bosne i Hercegovine ih treba shvatiti ozbiljno, a to se prije svih odnosi na vladu Federacije Bosne i Hercegovine, koja mora ubrzati proces usvajanja zakona o južnoj plinskoj interkonekciji i krenuti sa realizacijom ovog projekta koji je pripremljen davno. Izgradnjom južne plinske interkonekcije Bosna i Hercegovina, prije svih Federacija Bosne i Hercegovine, bi dobila mogućnost snadbijevanja gasom iz još jednog pravca i kupovinu gasa iz više izvora. Tada bi iz ruku Stevandića, njemu sličnih ili još gorih, bio izbijen još jedan argument da na svaku razmiricu odgovori pokušajem ucjene koja se jednog dana može i ostvariti. Podsjetimo, u decembru prošle godine zavrtanje ventila prema kantonu Sarajevo je najavljivao i Nedeljko Elek, direktor Sarajevo gasa iz istočnog Sarajeva. Elek je tražio povećanje cijena transporta gasa od zvornika do kladnja. I tada je zdrav razum bio na nekom drugom mjestu, a ne kod Eleka, jer je i tada važilo pravilo da zatvaranje ventila kantonu Sarajevo znači da bi bez gasa moglo ostati i istočno Sarajevo. Dok se ne izgradi gasovod južna interkonekcija, Bosna i Hercegovina će se i dalje snadbijevati gasom samo iz jednog ruskog izvora, koji u našu zemlju dolazi preko Srbije. Vrijeme je da se konačno i to promijeni.